lovačkog udruženja Blace pozivaju sve lovce da uzmu učešće u 20. međunarodnoj konferenciji Vuku pohode Blace 2017. Ova najveća lovna manifestacija u Srbiji održava se u subotu 28. januara u Blacu. 20. jubilarna međunarodna manifestacija Vuku pohode Blace 2017. ove godine bit će održana u subotu 28. januara. Ovo je 20. manifestacija Vuku pohode, znači po 20. put se u Blace održava međunarodna manifestacija Vuku pohode. Pozivam sve lovce, drugare, prijatelje da dođu u subotu 7 časova kada će biti svečano otvaranje pred Domom kulture u Blacu. Odatle će se izaći na teren i lovit će se toga dana. Poslije toga idemo, znači imamo svečanu zabavu sa bogatom lutrijom i dobrim menijom. Pozivam, znači, još jednom lovce da svi dođu što u većem broju. Imamo lovce najavljeni iz raznih zemalja, znači iz Bugarske, Grčke, Makedonije, Nemačke i pored toga i naše domaće lovce. Tradicionalni odziv je uvek bio veliki. Koliko ove godine očekujete? Pa očekujemo, tu se kretalo svake godine otprilike između 700 i 800 lovaca su učestvovali na toj manifestaciji. Šta se konkretno lovi? Vuk? Lovi se vuk, lisica, nazimet i divlje, nazimet i vepar se love u subotu. Manifestacija Vuku pohode je jedna od najvećih lovnih manifestacija u Srbiji, tako? Tako je, znači naša manifestacija je jedna od najjačih manifestacija u Srbiji, to potvrđuju mnogi lovci koji dolaze sa strane, gde su išli na mnoge manifestacije u drugim udruženjima, ali kažu svi da je naša manifestacija jedna od najboljih manifestacija. Manifestaciju su svojevremeno posjećivali i lovci čak iz Amerike, tako? Da, jeste, imaju ove godine najave da dođu, iz Nemačke su dolazile pre par godina, vidjet ćemo ove godine kakav će odziv da bude. Iz lovačkog udruženja Blace pozivaju sve lovce da uzmu učešće i budu deo najveće lovne manifestacije u Srbiji. Za Happy televiziju, Gorica Šegović.